Brazil, equipa BU-72 iz Beograda i domaćin da Radnik Filadelfija iz Kragujevca. Za ekipu gostinu Tukića se broj 10 kapiten Nikola Čolović. Thank you.
Da, pa za goste. Luka Todorović.
Jasin Opto u polje odbrane, napad za domaćine. Lična greška za Lazara Stojanova, njegov prvi faul. A sada prekršaj i za Marija Zečevića. Izmena kod gostiju. Ulazi sa broj 14, Sava Trajković. A izlazi Mario Zečević. Ne treba da se
kibice Mađen Knežević, njegov treći pogodak. Prekršaj za Lazara Stevanovića, drugi po redu. Kapiten Nikola Čolović, do sada dva pogotka. Ostaje 18-5. Prekuše igrača sa brojem 6, Nemanja Zečevića, njegov prvi prekuše, slobodno bacanje Janko Simić. Njegov prvi pogodak, a 19 za domaćina. I drugi put je protiv Nemanja Janko Simić. 25, 2,5 minuta do kraja prve lige. Zečević.
pogodak za Nemanju Žađevića. 25:08, minut i 45 sekundi do kraja prvog dela igre. Bleskom koracima, napad za domaćine. Darko Milojević, rekli smo već 4 trojke i 1 pojene zimve, ukupno 14 pogodaka. A izmena kod gostiju, u igru će Lazar Stojanova, izlazi Nemanja Zečević. Prvi pogodak sa linije zonih bacanja Darka Zečevića. Dušan Mijenović, a izašao je Lazar Stevanović. Dušana Mijelovića, njegov prvi faul, a na liniji slobodnih bacanja kapiten gostiju Nikola Čolović. Ostaje na 4 pogotka. Janka Sinića, njegov drugi faul.
Trojka, prvo trojka za goste, prelazi je Sara Tajković. Treći za Dušana Mijailovića. Peti pogled.
ponovo bio Nikola Polović. I ispunjeni bonus izvodit će se slobodno bacanje. Izmjena može domaćina u igru se vraća Luka Todorović, a iznosi kapitelj Aleksa Vasilić. Za nini prvi bacanje Sala Trajković. Jedna trojka do sada. Njegov četvrti pogodak prvi sa linije novinih bacanja. Sada i drugi. 37-22, 6 minuta do kraja druge četvrtine. Opće se završeno. Lopta na pustu od Rani Trigovića pripada ekipi Gostiju. Izlazi Sava Trajković, odnosno njegov izlaze sa brojem 9, Nenad Karanović, a izlašao je i igrač sa brojem 5, Vladan Dežević. Greško u koracima. Izmjena od domaćina u ilustracija Darko Milević, a izašao je Luka Todorović. Pobjeda po kapitenu Nikola Čovrić, njegov 9. poen. Prekršaj je napravio Aleksandar Todorović. Prvi faul, a istina, kod domaćine izašao je, kad usluše Marko Želaz, izašao Uglješa Portić. Janko Simić ostaje na 5 pogotka, od toga jedna trojka. Pošlaži, 6. njeno poen, a 38. za domaćina. 5 minuta do kraja druge četvrtine, 38-24.
ličnom grešku u napadu, napravio je Marko Mačkić, njegov treći faul. Ispunjen je bonus, slobodno bacanje. Izmjena od četvrte dvijelce. Marko Mačkić izlazi, a odnosno njegov igri je sa brojem 13, Stevan Jeremić. Drugi bodo pokizan je Lazar Teodović. Njegov prvi pogodak, treći sad je pogodak bacanja. Thank you.
Lična greška za igrača za broj 14, Nenada Avramovića, njegov prvi faul. Prosuđenje. Poslije naši,
isteklo je vreme. Druga četvrtina 52 prema 44. I loptu u trećoj četvrtini imaju domaćini. Lična greška za Aleksandra Todorovića, druga po redu. A predstavljen je Janko Simić. Thank you.
Drugi prekršaj Lazara Đurđevića. Ubacivanje sa strane. 63:49, 7 minuta do kraja treće četvrtine. Treći prekršaj Lazara Đurđevića. Ekipa Radničkog kluba 40 ispunila je bonus. Prezivanje Lazara Stojano, njegovi prvi poeni. Kupo Oskar. Napad za goste. Prekršaj Matije Ježevića, drugi po redu. Izmena kod domaćina. Izlazi Janko Simiću i izbije sa brojem 8, kapiten Aleksa Vasević. Thank you.
lična greška za igrača sa brojem 10, kapitena Nikola Čulovića. Njegov četvrti faul, čini mi se. I slobodno bacanje. Prvi poen je Vladana Đukića. Četvrtu poredu.
izlazi sada Uljoša Popić, uvijek je drugo Lazar Stevanović. Slobodno bacanje, Sava Trajković. Njegov 25. poen uz 3 trojke. Prekršaj za Luku Todorovića, njegov prvi faul. Ajde na izvodnih bacanja, Matija Zečević, do sada dva pogotka. Njegov treći poen. Sada i četvrti. Teče poslednji minut trećeg četvrtfinala. Uša greška u napadu za Lazara Stevanovića. Njegov peti faul i on je prvi igrač koji napušta igru zbog pet prekršaja. Zameniće ga Uljoša Popić. Za Matiju Zečevića, treće po redu. Prekršen je za liniju prvih bacanja Aleksa Vasilić, njegov ukupno šesti. Pogodak, sada sedmi. Sada su sedam prema 66. Prekršaj
Peter, Mađena, Ješića, bilo Petarića nešto. Ovdje za gostom.
Više greška za Luku Kuborovića, drugo po redu. Greška Lazara Stojanova, treća po redu. I taj valut za ekipu Beograd 72. A dodatno slobodno bacanje za Janka Simića.
lična greška za Uglješu Portića, četvrta po redu. Ispunjen je bonus iz vode za slobodna bacanja, na liniji je Janko Simić. Precizan je njegov 14. pogodak. Prekušaj za Marka Uzelca. 31 pogodak. Sada 32. Uz 4 trojke. Lična greška Matije Zečevića. Četvrta po redu. Precizan je Lazar Đurđević. Četvrta po redu. Dolazno dobro na bacanje. Sada za Uglješu Portića.
Ovića. Njegov 26. pogodak. I time out za ekipu domaćina. 93-83. Posjetite vas još jedan put, poštovane dame i gospodo, znači u subotu 1. novembra od 14 časova u ovoj sali sastoji se u okviru drugog kola Juniorske lige Srbije i Kupa, ekipa Radnički 1950 i ekipa Vršca. Prišla greška za igrača sa brojem 9. Nenada Karanović. Slobodno bacanje Janko Simić. Precizni. Njegov 27. pobjedak. 28. izmjeno se. Greška Matije Zečevića, njegov peti faul. Janko Simić. I ponovo Janko Simić. 97-84. Možete, čestan, ovo domaću ekipu, čestan domaću ekipu, sam što ćete povedi i želim sve najbolje.